Nakon jučerašnje otvorene sednice vlade Srbije gde je rečeno to što je rečeno za spas srpske ekonomije, vi očekujete ćemo se mi spasiti, u nama spasa ne. Dok je goj čovjek živ ima nada, ali bit će samo to što je tamo rečeno, to će biti malo. Znači, definitivno, vi znate aktivnosti naše, pratite izvještaje, pratite privrednike. Kod nas mora se desi neka, ajde da kažem, u pozitivnom smislu kataza i da se ta vreća izvrne odjednom. Znači, ne samo taj dio koji je juče obrađen, nego svi ostali moraju da se preorijentišu, prevrnu, preobrazuju, jer ovako da jedni stvaraju, a njih je malo, a da troše oni kojih ima mnogo više, a nema osjećaja kako se pare zarađuju, to ne može dugo da traje. I zaista za ovaj nivo stanovnika, za ovaj obim proizvodnje i snagu društvenog proizvoda je mnogo onih koji su u nadgradnji. Ako ste, pazite, iznenadi se vlada. Vlada se iznenadi da je 700.000 zaposlenih, 700.000 tamo zaposlenih. Mi to pričamo 5 godina. Nisu se oni iznenadili, nego su definitivno izgleda počeli da se bave svojim poslom. E sad, treba istrajati u tome. A istrajati u pravom smislu. Ako budemo, znači ponovo podlačim, ako se ne povežu u sinergiji svi oni koji ovo treba da riješi, znači uključujući portira u jednoj firmi, da on uradi savjesno svoj posao, pa ona je iznad njega, pa ona je iznad njega, pa ona je iznad njega, onda u toj firmi ima rezultata, onda tako u zemlji ima rezultata. Znači, pozdravljam to da je neko koji treba javno progovorio i javno počeo da djeluje. U snazi i strajnosti i vučenju pravih poteza u pravo vrijeme, onda može da bude rezultat. Znači, posmatrajte to apsolutno primjer jedne šahovske table. Postavljeno odavu 16 figura, odavu 16 figura. Ima nebrojeni broj kombinacija, faktorijer 64 pa nadalje. E sad, da li je ovamo vuče poteze Vojinović ili vuče Fišer? Kakva se da bude partija? Nama sad treba malo više Fišera. Hvala.